Gradska toplana na ovaj način želi da pomogne sugrađanima da se na lakši način izbore sa uvećanjima na računima nastalim usled pojačanog grejanja u decembru i januaru, te usled poskupljenja energenata. Direktor toplane Zoran Stojanović, gostujući u jutarnjem programu, kaže da je u decembru 2016. godine bilo 16 ledenih dana, znatno više nego u istom periodu 2015. godine. Mi smo zbog toga da ne bi došlo do drastičnog potlađenja stanova, jer po odluci grada mi treba da uključimo kotlove negde u 5 sati. Ali da li onda možemo, ako je temperatura minus 18, u nekim trenucima je bila i minus 20 jednog dana, da li možemo da zagrejemo do pola 7-7 kad ljudi polaze na posao, recimo, da postignemo sobnu temperaturu? Prosto je nemoguće. Usled lošeg vremena, toplana je i svoje kotlove uključila da danonoćno rade, kako bi uspela da zagreje sve stanove i u centru i na periferiji grada, ali su zbog toga računi povećani. Međutim, sada iz Niške toplane kažu da neće biti grejanja tokom noći. Mi imamo tu dodatnog problema sada. Na sajtu toplane smo istakli onog trenutka kad je došlo pismo od Srbije gasa i Jugorozgasa, da između vlade Srbije i Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke postignu dogovor da se ažurnije vrši naplata utrošenih energenata i nama je dat rok preko ugovorenog roka od valute plaćanja od 15 dana, još 3 dana iza toga da možemo da kasnimo sa plaćanjem, iza toga doći će do blokada toplane, računa toplane, a 5. dana iza toga može da se preti čak i obustavom gasa. Ja bih voleo da grejanje zaista bude bagatelno i da bude jeftino i da svi budu zadovoljni, ali dok se ne poveća zapošljenost u Nišu, standard životni stanovništva, mislim da teško ćemo moći da izađemo u susret željama stanovništva. Direktor podsjeća da će prema važećem algoritmu 60% od ukupno isporučene toplote u januaru, februaru i martu fakturisati u računima za te mesece, a da će razliku od 40% biti fakturisana u maju, odnosno junu i julu. Međutim, dok je grejanje u Nišu poskupelo i do 60%, u Beogradu su računi za mesec januar i februar povećani do 20%. U martu mesecu će doći do pada cena računa za grejanje, a potrošnja grejanja se naplaćuje po kvadratu i ne zavisi od 24-časovnog grejanja, rekli su nam u udruženju Gradska toplana Beograd. Iz toplana u Beogradu ovako objašnjavaju njihova povećanja. Od oktobra meseca povećanje je bilo 6%, u novembru i decembru od 10 do 11, a u januaru i februaru biće 20%, dok se u martu vraća prvobitna cena grejanja koja se računa na osnovu kvadrature stana. Na kraju će godišnji rezultat biti jednak i građani neće biti oštećeni. Za razliku od Niša, toplane i elektrane u Beogradu toplotnu energiju potrošačima isporučuju 24 časa.